I pozdrav svima mojima, da sam klip, danas ću samo pokazati kako ubaciti, znači vašu ikonicu, kako staviti na desktop. Prvo, evo, ja ću ukucati ovdje ovako, Windows 7. Idete enter, ne Windows 7. Znači vi možete da ukucate šta vi hoćete i sad sačekate i idete slike. Može neko ne zna, može neko i zna. Vidjet ćemo. I evo sad idete ovako, screenshot. I evo sad šta ja hoću, sad samo mi se učita. Naprimjer, ja ću ovu i ovako tu. Samo ovu, ovako tu stavite i slobodno ugasite i sad uđete u nju, povećate i onda idete desni klik i set as desktop background i idete to, sačekate, ugasite i evo. Znači, to je bilo to što tiče ove epizode, nas video ovaj klip. Ako se video, obavezno stavite like, šerite, komentar i mi se vidimo u sljedećoj epizodi. Da, samo da vam kažem, ako hoćete promenite, skinite neku drugu sliku, idete site desktop i to je to. A mi se vidimo u sljedećoj